genetski modifikovani organizmi. U avgustu 1999. godine dr. Arpad Pusztay, koji se bavio proučavanjem pacova hranjenim genetski modifikovanim krompirom, napisao je detaljni izveštaj o njegovoj štetnosti, ističući nenormalni rast pacova, kao i teško oštećenje njihovog imunog sistema. Nedugo zatim, Institut Rovet, gde je Pusztay radio, suspendovao ga je tvrdeći da njegov izveštaj nije utemeljen na činjenicama. Krv jedne vrste okeanskih riba koristi se za proizvodnju proteina koji smanjuje kalorijsku vrednost sladoleda. Protein je već odobren u Americi i koristi se u Breyer s čokoladnim sladoledima. Novo izdanje Merriam-Webster rečnika sadrži reč Frankenfood, kao još jedan termin kojim se opisuje genetski modifikovana hrana. Osnovni princip u proizvodnji genetski modifikovane hrane je dodavanje genetskog materijala u genom organizma kako bi se razvile nove i unapredile postojeće osobine. Greenpeace upozorava da ovakva vrsta hrane nije dovoljno ispitana za upotrebu u ljudskoj ishrani, iako se već 15 godina nalazi na slobodnom tržištu. Između Evrope i Amerike postoji jasno neslaganje oko evropske regulative o genetski modifikovanoj hrani. Amerika tvrdi da ova regulativa ugrožava pravo slobodnog tržišta, dok Evropa tvrdi da slobodno tržište nije slobodno ako nije dovoljno informisano. U avgustu 2006. godine u okolini Oregona pronađena je genetski modifikovana trava, koja se često koristi za golf terene. Ovo je prvi put da je jedna ovakva biljka odbegla u divljinu. Jednom u divljini, ova trava kao višegodišnja biljka nastavit će svoj razvoj. Posebnu brigu predstavlja to što će najverovatnije doći do hibridizacije sa okolnim biljkama, što će na prirodan način stvoriti novi tip neuništivog korova sa krajnje nepredvidivom budućnošću. Amerika i Kanada godišnje proizvedu milione tona genetski modifikovane hrane. Ljudi u ovim zemljama trenutno učestvuju u najmasovnijem eksperimentu čitavoj ljudskoj istoriji ishrane, a da veći deo njih toga nije ni svestan. Genetski modifikovana hrana ima pravni status suštinski jednake običnoj hrani i zakone obavezuje proizvođače da na bilo koji način obeležavaju i obaveštavaju potrošače da je određena hrana genetski modifikovana. Mera 27 kojom se uvodi obeležavanje genetski modifikovanih proizvoda dobila je oko 90% glasova na referendumu. Ipak, adekvatni zakon koji bi obezbedio primjenu ove odluke američki kongres još uvek nije izglasao. Monsanto je multinacionalna poljoprivredno-biotehnološka kompanija. Od osnivanja 1901. godine bavila se proizvodnjom veštačkog zasleđivača saharina. Dugo vremena bila je glavni snabdevač Coca-Cola saharinom, kao i kofeinom i vanilinom. Na taj način izrasta u veliku kompaniju. Sredinom 70-ih Monsanto izbacuje na tržište herbicid Roundup, koji postaje najpopularniji herbicid ikada napravljen, zbog sposobnosti da uništi bilo koju vrstu korova. Preokret u razvoju Monsanta nastaje 1982. godine, kada njegovi naučnici uspevaju da genetski modifikuju biljnu ćeliju. Ubrzo Monsanto izbacuje na tržište genetski modifikovano seme koje je otporno na Roundup, koji ubija sve što je zeleno. Pre toga, farmeri su koristili Roundup samo kada je to bilo neophodno. Sada se prodaje seme koje je stvoreno da bude prskano Roundupom i prodaje ga ista kompanija. Monsantov genetski modifikovani kukuruz služi kao pesticid. Njegovo seme je modifikovano da sadrži BT toksin. Ako kukuruzni moljac okusi ovo seme, odmah umire. Tokom 90-ih, zahvaljujući potresima na berzi, Monsanto uspeva da pokupuje najveći deo američkih kompanija za proizvodnju semena, koje su sada primorane da koriste novu tehnologiju. Najlicemerniji akt biotehnoloških giganata je to što traže od farmera da svake godine iznova plaćaju za seme koje će posaditi, jer su svi ovi genetski modifikovani usevi uglavnom jednogodišnji. Farmeri u najsiromašnijim delovima sveta moraju da potpišu ugovore, u kojima se jasno kaže da ako sačuvaju seme da bi ga posadili sledeće godine ili koriste neki herbicid drugačiji od onoga koji koristi kompanija, mogu očekivati da će protiv njih biti pokrenute tužbe. 1997. godine kanadski farmer Percy Schmeisser je, kao i svake godine, poprskao Roundupom ivice svoje njive, gde je uvek rastao korov. Bio je vrlo iznenađen kada je video da uništavajući korov nije uništio i stabljike kanole, koju je tu sadio svake godine.
Monsanto found out about it, and they went on my land that I farm without my knowledge, without my permission, and took plants or seeds and said some of that was Monsanto's Roundup Ready canola. In August the 6th of 1998, they launched a lawsuit against me. Monsanto je tužio Schmeissera za povredu patenta. Ubrzo se ispostavilo da je seme Monsantove kanole na Schmeisserovu njivu naneo vetar. Because my land is on the east side of the road, the main road, the prevailing winds here are from the west. So it would be natural for the canola that blew off the trucks to land in the field here. Proces između Monsanta i Schmeissera potrajao je nekoliko godina. Konačno, u maju 2004. godine, Vrhovni sud Kanade donao je presudu glasanjem 5-4. Percy Schmeisser je povredio Monsantov patent. Kako je seme dospelo na Schmeisserovu njivu, za sud nije bilo relevantno. Schmeisser je morao da uništi oko 45 tona semena koje su on i njegova žena štedili decenijama. Ova presuda bila je presedan koji stavlja pravo patenta velikih korporacija iznad prava farmera. Trenutno Monsanto i još nekoliko korporacija vode oko 1000 ovakvih sudskih procesa protiv farmera. U Japanu je nedavno otkriveno da ljudski gen koji se odnedavno koristi u genetski modifikovanom pirinču izaziva kancerogena oboljenja. Iz ovoga je potpuno jasno kako štetu bi upotreba ovakvog pirinča imala, obzirom da je pirinač osnovna namirnica u Japanu i mnogim delovima Azije. Australijski umetnik Nigel Hellier predlaže radikalno rešenje ovog problema. On smatra da bi ovakav pirinač trebalo pretvoriti u biođubrivo, koje bi moglo da se koristi za uzgajanje organskog pirinča. U performansu Gen Terra, kolektiv Critical Art Ensemble upoznaje posetioce sa tehnologijom modifikovanja gena. Na početku performansa, članovi kolektiva uzimaju posetiocima uzorke DNK. Dok deo kolektiva priprema bakterije koje će biti modifikovane uzorcima ljudskog DNK, ostatak grupe upoznaje posetioce s problemima vezanim za genetsko modifikovanje. Posetioci su u prilici da sami pripreme bakterije za ukrštenje sa sopstvenim DNK. Posle upoznavanja sa tehnologijom, kao i upoređivanja običnih i genetski modifikovanih bakterija kroz mikroskop, svaki posetilac ima pravo da odluči da li će uključiti mašinu za pravljenje genetski modifikovanih bakterija. U Evropi svaka namirnica koja sadrži više od 0,9% genetski modifikovanih organizama mora biti obeležena. Paradoks predstavlja to što je uprkos zvaničnom stavu Evrope o zabrani genetski modifikovane hrane, 70% soje u Evropi genetski modifikovano. Iako još uvek nije deo Evrope, postoje mnogi nezvanični dokazi da se genetski modifikovana soja seje i u Srbiji. Ekološke grupe optužuju biotehnološke kompanije kao što su Monsanto, Novartis i DuPont da koriste nekadašnje zemlje istočnog bloka kao trojanskog konja da ubace genetski modifikovane proizvode u Evropu. Problem nije nedostatak zakona, već njihova primjena, jer se u zemljama istočne Evrope koje nemaju adekvatnu laboratorijsku opremu teško može provjeriti da li je neko seme genetski modifikovano. Za sada ove laboratorije posjeduju samo Mađarska i Češka. Umeđu vremenu pojavljuju se i malo radikalniji metodi otpora korporacijama i njihovim genetski modifikovanim proizvodima. Na sajtu irrational.org možete saznati šta je Superweed Kit. Ovo je genetski modifikovano seme korova otporno na sve vrste herbicida, uključujući Roundup. Njime se može napasti svaka njiva zasijana genetski modifikovanim semenom. Na napad genetski modifikovanim semenom aktivisti će odgovoriti genetski modifikovanim korovom. Na sajtu možete naručiti ovo seme kao i prateći raketni sistem M55, low-tech proizvod kojim možete distribuisati bilo kakvo semenje sa određene visine. Ako želite da sami radite to što je velikim korporacijama dozvoljeno, to jest ako hoćete da sami ukrštate gene, do jeftine laboratorijske opreme možete doći na sajtu labx.com, koji je neka vrsta laboratorijskog second-hand shopa.